Kada je reč o prihrani biljaka, da li to pravi sada vremenski period ili se možda kasnije ili smo tu negde u nekim granicama tolerancije? Pa, što se tiče prihrane kod voćaka, normalno, ne samo kod voćaka, tu se zna da je taj period u fazi mirovanja, normalno negde početak novembra, decembar mesec, kada biljke uđu u fazu mirovanja, kada su temperature još povoljne, kad može da se, znači, izvrši ta operacija. Sada već smo u januaru mesecu, ali opet, ko nije uradio, znači, poželjno je da se izvrši, znači, prihranjivanje mineralnim đubrijem, kompleksnim mineralnim đubrijem, to su, znači, MPK formulacije. Normalno nikako ne ostavljati đubrivo na površini zemljišta, već na neki način izvršiti inkorporaciju, odnosno unošenje đubriva u zemljište, ne mora to biti neka velika dubina, ali opet makar jedan našao, jer kompleksna mineralna đubriva imaju dugačak period razlaganja i slab prodor u dubini zemljišta, tako da njima treba određeni vremenski period i normalno raspadanja, odnosno dolaska do pristupačnog oblika koji biljke mogu da koriste, to je neki period od 4-5 meseci, tako. Zbog toga se i ide, znači, na unošenje ovih formulacija negde novembar, decembar mesec, kako bi biljke kad krene sa vegetacijom mogle da, znači, da koriste taj, to đubrivo. Druga prihrana, normalno, to je negde u početkom listanja, odnosno kretanja vegetacije sa kombinacijama đubriva koje u sebi imaju azot, znači to su kan, an, san i tako dalje. To je, znači u tom periodu se radi sa tim đubrivom.